u vladu Srbije, gde je upravo završena konferencija za novinare povodom nagradne igre sa fiskalnim računima. Definisane su pravila nagradne igre Uzmi račun i pobedi, a koje će nam reći Aleksandra Stojiljković. Upravo tako, vlada je definisala pravila i moram da kažem da su nagrade veoma vredne. U igri je 5 stanova u Beogradu, u naselju braće Jerković i Stepa Stepanović, zatim stan u Beogradu na vodi. Takođe, tu je i 50 automobila Fiat 500L, putovanje u Njujork za 2 osobe, putovanje u Pariz zajedno sa kartama za Roland Garros, tu je i putovanje u Grčku na Zlatibor, Staru planinu. Takođe, nagrade su i bela tehnika, televizori, veš mašine, mašine za pranje sudova i tako dalje, mobilni telefoni, laptop, računari, frižideri, tableti i tako dalje, otprilike oko 50 do 100 komada, na primer 100 mobilnih telefona, 100 tablet računara. Kako je rekla ministarka državne uprave Ana Brnabić, ovo je prvi put da su se udružili građani, privred da i država u borbi protiv sive ekonomije, s obzirom na to da na sivu ekonomiju ode ukupno oko 8 miliona evra dnevno. Taj novac, kako kaže Ana Brnabić, može biti iskorišćen za izgradnju bolnica, škola, za finansiranje plata vatrogasaca, nastavnika i tako dalje. Inače, u nagradnoj igri ukupno je poslato 1.200.000 koverata, od PDV-a je sakupljeno oko milion dinara. Izvlačenja će biti 4 u martu, 11. 18. 25. i 31. marta. Takođe, objavljen je i spisak opština čiji su građani bili najaktivniji. Bela Palanka je opština u kojoj je gotovo svaki drugi građanin učestvovao u nagradnoj igri. Zatim slede Bela Crkva, Plandište i Dimitrovgrad. Kao što sam rekla, u martu će biti 4 izvlačenja. Studio. Hvala, Aleksandra.